Restis grupa prekršila je ugovor o zakupu Svetog Stefana i nelegalno gradila, ocjenili su predstavnici mreže za afirmaciju nevladinog sektora koji su dokaze o tome dostavili specijalnom tužiocu za korupciju i organizovani kriminal. Mans traži da predstavnici Restis grupe, ali i ministri crnogorske vlade koji su im omogućili takvo ponašanje, odgovaraju za učinjeno.